Poštovani gledaoci, ovo su vesti. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj izjavio je jutros da su Beograd i Priština na ivici nove krize i poručio da se mora izaći iz krizne logike i okrenuti se traženju rešenja. Borelj je pred početak sastanka ministara za spoljne poslove Evropske unije u Briselu podsjetio da se 11. novembra sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem u Parizu i naveo je da je tamo prezentovan predlog o kojem treba da se razgovara kao dobrom načinu da se izađe iz ove situacije. Borelj je pozvao obe strane da ispune svoje obaveze i primene dogovore potpisane pre više od godinu dana. U Srbiji su održani izbori za članove Saveta nacionalnih manjina. Kako je ranije saopštila Republička izborna komisija, pravo glasa imalo je 456.199 birača. Od ukupno 23 nacionalna saveta nacionalnih manjina, za 19 članovi su se birali neposredno, dok su se za 4 birali putem elektronskih skupština. U opštini Stara Pazova na neposrednim izborima pripadnici 17 nacionalnih manjina glasali su na 4 birača. Mesta, a izborni dan je protekao bez ikakvih neregularnosti. U poseban birački spisak najviše je upisano Slovaka, 2875, od kojih je čak 2077 izašlo na izbore. Izlaznost iznosi 72,4%, a većinu glasova prema preliminarnim podacima preko 90%, tačnije 1065, osvojila je lista Slovaci zajedno, čiji je nosilac Aleksandar Baku iz Stare Pazove. Rebalansom budžeta obezbeđeno je dodatnih 580 miliona dinara za kupovinu seoskih domaćinstava, što će omogućiti useljenje još 560 porodica, rekao je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. On je rekao da od sledeće sedmice počinje da radi komisija koja će odlučivati o zahtevima za dodelu seoskih kuća koji su podneti do 1. novembra. Krkobabić je podsjetio da je do sada dodeljena 1101 seoska kuća u kojoj je useljeno više od 2000 odraslih osoba i oko 1500 dece, a sa novim useljenjima 5000 mladih živeće na selu zahvaljujući podršci Ministarstva za brigu o selu. Svetski dan borbe protiv dijabetesa predstavlja najveću svetsku kampanju posvećenu podizanju svesti o dijabetesu. Pokrenut je 1991. godine od strane Međunarodne federacije za dijabetes i Svetske zdravstvene organizacije kao odgovor na eskalirajuću zdravstvenu pretnju koju predstavlja dijabetes. Hiljade lokalnih kampanja, aktivnosti, projekcija, sastanaka i događaja održavaju se svake godine 14. novembra, ali i tokom celog meseca novembra. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović primio je danas delegaciju uprave Grčkog ostrva Krf u prostorijama opštinske uprave. Ovom prilikom gosti, oni koji su već boravili u Staroj Pazovi, istakli su da se opština Stara Pazova iz godine u godinu menja i da pri svakoj njihovoj narednoj posjeti postaje sve savremenija i razvijenija. Saradnju koja traje više od jedne decenije sigurno će proširiti na obostrano zadovoljstvo. Sve do poslednjeg mesta bila je popunjena sinoć Staropazovačka pozorišna sala. Velika posećenost nije iznenadila s obzirom na to da je održan spektakularan koncert vredan svačije pažnje. Kao jedno bili su umetnici Krvske filharmonije, Tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića i Srednje muzičke škole Kosta Manojlović. Pre početka koncerta, koji je simbolično nazvan U čast predaka za budućnost potomaka, gostima i publici se rečima dobrodošlice obratio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je i sam priznao da je posebno emotivan kada priča o grčko-srpskom prijateljstvu i o istorijskoj povezanosti ovog ostrva i naše opštine. Bratstvo postoji i neguje se više od 10 godina, a definitivno dokaz tome bio je gromoglasan aplauz kada je 12 tamburaša zasviralo prve tonove čuvene pesme Tamo daleko, komponovane upravo na ovom ostrvu Spasa tokom Prvog svetskog rata. Tamburama su prethodili harmonika, klavir i flauta na kojima su svoje umeće pokazali momci i devojke iz Srednje muzičke škole iz Zemuna. Ono što su svi jedva čekali bila je upravo filharmonija sa Krfa koja je na samom kraju oduševila sve prisutne i nadmašila očekivanja.
Sinoć je bila prilika i da se prikupe sredstva za formiranje dečijeg obrazovnog kampa, pri kom bi đaci odavde mogli da odu na Krf narednog leta i nastave negovanje tradicije sa svojim vršnjacima iz Grčke. Priliku da čuju zvuke grčke filharmonije imaće ljudi iz Beograda, Novog Sada i Subotice, a Staropazovčanima će sigurno sinoćno veče dugo ostati u pamćenju. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zabeležile su trijumf u derbiju šestog kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. Jedinstvo je u Obrenovcu nadigralo Tent sa 3-2 po setovima 20-25, 25-15, 25-21, 23-25 i 15-13. Ova utakmica je u potpunosti opravdala epitet derbija, pošto su se i jedna i druga ekipa do samog kraja borile za svaki poen. Najefikasnije u pobedi svoje ekipe bila je Branka Tica sa nestvarnih 30 poena, dok se kod Obrenovčanki istakla Jovana Cvetković sa 19. U sedmom kolu izabranice Jove Cakovića na domaćem terenu dočekuju ekipu Batajnice u petak, dakle 18. novembra. U dvorani Breza u Gornjem Milanovcu obavljen je žreb polufinala Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica i odbojkaša. U polufinalu odbojkašica igraće Železničar iz Lajkovca sa Jedinstvom iz Stare Pazove i Partizan FBET protiv UBA. Prve utakmice polufinala Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica odigraće se 6. ili 7. decembra, a revanš mečevi 27. ili 28. decembra. Po propozicijama Kupa Srbije u polufinalu se igraju dve utakmice. U slučaju da protivnici imaju po jednu pobedu, finalistu određuje bolji set količnik iz odigranih utakmica, odnosno bolji poen količnik iz svake utakmice pojedinačno, ukoliko je set količnik isti. U slučaju da se na ovakav način ne može odrediti finalista, igra se dodatni zlatni set koji određuje konačnog pobednika polufinala. Odbojkašica Omladinca iz Novih Banovaca zabeležile su pobedu u okviru šestog kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije. One su u gostima pobedile ekipu Batajnice rezultatom 3-1 po setovima 22-25, 25-23, 22-25 i 16-25. Naredni rival Banovčanki biće ekipa Partizan FBET koja dolazi u Staru Pazovu u petak 18. novembra. Fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove izbili su na prvom mjestu Srpske lige Grupa Vojvodina, jer su u 14. kolu na svom stadionu savladili direktnog rivala Radničkog 1912 iz Sombora sa 2-1. Ukoliko sljedeće subote pobede u Rumi fudbalski klub 1. maj, postaće jesenji prvaci treće lige, što je jedan od najvećih uspeha u istoriji kluba. Fudbaleri Omladinca su ostvarili pobedu na svom terenu protiv ekipe 1. maj iz Rume 2-1, dok je Podunavac u Belegišu igrao nerešeno sa borcem iz Šajkaša 0-0. Omladinac je 10. a Podunavac 8. na tabeli. U 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički je na svom terenu u Novoj Pazovi izgubio od ekipe Donji Srem 2015 iz Pećinaca sa 2-4 i pao na 14. mesto. Dunav je u Starim Banovcima izgubio od Inđijskog Železničara 0-2, zauzima 11. mesto. U 14. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca je u Beški pobedio Hajduk 0-1, dok je Sremac iz Vojge u Popincima odigrao nerešeno sa ekipom Napredak Meridijan 1-1. Kolo pre kraja jesenje sezone, Jadran je 7. a Sremac 11. na tabeli. U 8. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije u utakmici odigranoj u Staroj Pazovi, Metalac iz Valjeva ubedljivo je savladao Dunav rezultatom 69-98. Pobeda gostiju nije dolazila u pitanje ni jednog momenta. Metalac se nalazi na vrhu tabele sa samo jednim porazom u dosadašnjem delu prvenstva. Dunav u utorak dočekuje Vojvodinu u utakmici Kupa, a zatim narednog vikenda putuje u Leskovac. Šahovski klub Mladosti iz Nove Pazove novi je član prve lige. Na prvenstvu druge lige Grupa Vojvodina, koje je održano u Senti od 4. do 11. novembra, Mladost je u konkurenciji 12 klubova bila najuspešnija, 23 meč boda i 41 poen.
utorak ujutru ponegde magla ili niska oblačnost, tokom dana malo do umereno oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. Vetar uglavnom slab, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, najviša dnevna od 11 do 17 stepeni. Bile su ove vesti. Hvala vam na pažnji.